promenljivo oblačno vreme danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 5, tokom dana do 17 stepeni. Slab istočnjak duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je normalan, 1010 milibara. Sutra u Novom Sadu oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura 6, najviša dnevna do 16 stepeni. Povetarac sa severozapada duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti normalan, 1011 milibara. Sutra i preko sutra u Novom Sadu oblačno vreme, dok će od petka do nedelje biti nešto više sunčanih intervala. U sredu će biti uslova i za kišu. Jutarnja temperatura u narednih 5 dana kretaće se između 2 i 9 stepeni, a maksimalne dnevne bit će u intervalu od 12 u četvrtak i petak do 16 stepeni, koliko će biti izmereno u sredu. Usled biometeoroloških prilika opre se savjetuju osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost.